Pa u saradnji sa promoterima iz Pionira sam i ušao u tu ranu setvu i posejao 31. pratili smo te vremenske uslove. Ispostavilo se da je da je stvarno smo zadovoljni smo. Jer stvarno ponavljam, danas je 35-6 stepeni i ova biljka fantastično izgleda. Iz priloženog vidite da je ovo kukuruz posejan 31. marta, ovaj je posejan 20. aprila. Ovaj kukuruz i fizički i kao biljka je mnogo jači u odnosu na ovaj, izuzetno razvijen korenov sistem sa puno žilica i puno tih glavnih korenova koji su se spustili duboko u zemlju. Jako stablo, visoka biljka u odnosu na biljku koja je posejana 20. aprila. Identičan je hibrid, znači oba hibrida su 9911 Aquamax hibrid. Ovo je prvi put da imam ranu setvu i prezadovoljan sam sa ovakvim korenom. Nadam se da će ova biljka imati izvanredan klip i da će bolje podneti od kasnije setve i od gde je mali porast kukuruza. Omiljeni hibridi su mi 9911, 704 i 725. Samo da napomenemo da je domaćin koristio seme tretirano lumiposom. Zbog napada žičara i kukuruzne pipe na ovom delu terena, domaćin se zaštitio, tako da nismo imali problem sa propadanjem biljaka od strane žičara, odnosno da su napravile štete ove štetočine. Mogu da napomenem samo da je ovaj hibrid bio tučen ledom. Pogledajte isfronclane listove, međutim on je vrlo brzo, posle nekih 2-3 dana se povratio, krenuo je, evo vidite da je već izbacio četvrti, peti list. Ovaj hibrid nije bio pod uticajem loših vremenskih uslova, vidite i sami da su listovi čitavi, ali moram napomenuti i dalje da je rana setva ove godine kod ovog domaćina uspela. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.